Dobro večer, gledate Dnevnik ovog kanala. Ja sam Kenan Ćosić, evo što izdvajamo iz Dnevnika. Pucnjava u glavnom gradu Češke, desetine mrtvih i ranjenih, napadač mrtav. Buran pravosudno-politički dan u našoj zemlji, odbijene smjene ministara, određen pritvor Debevcu i Mehmedagiću. Obilježen dan rudara, heroje iz jame konačno dobili kolektivni ugovor. Policija iz Praga je saopćila da je eliminisala napadača koji je danas izazvao haos na Karlovom univerzitetu u ovom gradu, ostavivši iza sebe najmanje 11 ubijenih i više desetina ranjenih osoba, od čega 9 teško. Nepotvrđene informacije navode da se napadač ubio te pao sa zgrade. U vijestima iz svijeta vratit ćemo se nešto kasnije. Sud Bosne i Hercegovine je prihvatio prijedlog tužilaštva BiH i odredio jednomjesečni pritvor suspendovanom predsjedniku suda Bosne i Hercegovine Ranku Debevcu i bivšem direktoru obavještajno-sigurnosne agencije Osmanu Mehmedagiću. Osumnjičeni su za zloupotrebu službenog položaja i ilegalno prisluškivanje, a ročište je održano sinoć. Kako je ranije rekao državni tužilac Milanko Kajganić, prikupljeni su dokazi da su počinili krivična djela zloupotrebe službenog položaja, odnosno da su nezakonito prisluškivali sudije suda BiH i zaposlene radnike državnog tužilaštva prilikom provođenja istražnih radnji. Sutkinja suda Bosne i Hercegovine Minka Kreho imenovana je za vršiteljicu dužnosti predsjednice suda BiH. Ona će mijenjati Ranka Debevca kojeg je jučer Visoko sudsko i tužilačko vijeće suspendovalo do okončanja istrage. Kreho je rođena 1960. godine u Sarajevu gdje je završila osnovnu školu i gimnaziju kao i pravni fakultet na kojem je diplomirala 1987. godine. 1995. je izabrana za sudiju Općinskog suda Sarajevo, a 18. januara 2007. godine imenovana je za sudinicu suda Bosne i Hercegovine. U kantonalnom sudu Sarajevo održano je ročište u predmetu koje se vodi protiv troje ljekara zbog smrti djevojčice Džene Gađun. Prije čitanja optužnice napravljena je pauza kako bi sudsko vijeće razmotrilo zajednički zahtjev advokata optuženih za isključivanje javnosti iz postupka, čemu se je tužilaštvo usprotivilo, napomenuvši da će naknadno tražiti isključenje javnosti iz dijelova suđenja koje se bude odnosilo na iznošenje podataka o preminuloj maloljetnoj djevojčici. Prijedlog odbrane je zato odbijen i nastavljeno je suđenje čitanjem optužnice. Tužilaštvo je predložilo da ljekari ne obavljaju dužnost dok je u toku sudski proces. Novi pretres zakazan je za 26. decembar kada bi trebali svjedočiti roditelji djevojčice Amila i Muris Gađun. U Sarajevu je provedena policijska akcija, a prema prvim navodima uhapšene su 3 osobe. Akciju Klinar je proveo MUP kantona u saradnji sa obavještajno-sigurnosnom agencijom na području općina Novo Sarajevo, Centar, Novi Grad i Vogošća, gdje je pretreseno ukupno 7 lokacija. Pronađena je određena količina opojnih droga, marihuane i kokaina, te vatreno oružje. Uhapšeni su HB iz Sarajeva zbog osnova sumnje da je počinio krivično djelo neovlaštena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, te TČ i AK iz Sarajeva zbog osnova sumnje da su počinili isto krivično djelo. Akcija je rezultat analize podataka dobijenih iz Sky i Anom aplikacija. Ponovo je aktualizirano negiranje genocida i slavljenje presuđenih ratnih zločinaca. Došlo je iz redova stranke koju je i osnovao ratni zločinac Radovan Karadžić. On je na doživotnu robiju osuđen zbog genocida, zločina protiv čovječnosti i kršenja zakona i običaja ratovanja. Milovan Bjelica, načelnik općine Sokolac i dugogodišnji stanovnik američke crne liste, objavio je autorski tekst pod naslovom Doktora Radovana Karadžića osudila i utamničila bjelosvetska mafija. Uslijedile su 2 krivične prijave, a onda i reakcija lidera SDS-a koji je naveo da se ova stranka nikada neće odreći svog prvog predsjednika. Izjave političara bude stare rane, a historija se često zloupotrebljava.
Svi znamo u stvari kakva je istorija Radovana Karadžića i Srpske demokratske stranke, međutim onoga momenta kada pomislimo da u Republici Srpskoj neki drugačije misle, ovakve geste nas u potpunosti razočaraju, vlast i opozicija u Republici Srpskoj se u mnogo čemu ne slažu, ali u odbrani ratnih zločinaca tu među njima nema razlike. Na navedene izjave gleda kao na negiranje ratnih zločina, vrijeđanje žrtava, dodvoravanje glasačima i nagrađivanja zločinaca u njihovim zlodjelima. Volio bih kada bi kod ljudi koji daju ovako nesmotrene izjave proradila savjest, međutim u politici nema savjesti, postoji samo interes. Naučna zajednica smatra da ni političari, ali ni historičari ne smiju izmišljati činjenice, niti iz povijesti mogu uzimati samo dijelove zaboravljajući povijesnu cjelinu. Bjelica i Miličević su prije svega političari, a ne historičari, te zbog toga u tretiranju njihovih izjava uvijek treba imati u vidu političku pozadinu koja se nalazi iza toga, a ne traganje za historijskom istinom što bi trebao biti zadatak historičara. Međutim, to što su oni političari ne oslobađa ih od obaveze da se prema historijskim činjenicama odnose sa odgovornošću. U ovom konkretnom slučaju, međutim, jasno je da obojica žive u nekom drugom vremenu, ali ne zbog toga što ne uviđaju da Karadžić stvarno nije predsjednik ničega, nego zbog toga što kao političari ne uviđaju katastrofalne posljedice Karadžićeve politike iz 90-ih. Ne želi ulaziti u pravnu kvalifikaciju izjava, ali podsjeća da Karadžić jeste bio predsjednik SDS-a i RS-a, ali da je taj RS bio drugačiji od ovog današnjeg, formiranog Daytonom. Činjenica je, naglašava, da je zbog odgovornosti za genocid osuđen kao ratni zločinac, a dio struke smatra da nema dovoljno elemenata da se u izjavama SDS-ovih zvaničnika utvrdi postojanje krivičnog djela. Osim u pravosuđu, zanimljivo je danas bilo i na državnom parlamentu. Zahtjev za smjenu ministra vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH Staše Košarca nije dobio potrebnu podršku u zastupničkom domu državnog parlamenta. Smjena je bila inicijativa 11 poslanika, a protiv je glasalo 22 zastupnika. 17 ih je bilo za. Protiv je glasalo 22, 17 ih je bilo protiv, te jedan suzdržan. Ranije je SNSD povukao zahtjev za smjenu ministra odbrane Zukana Heleza, a kako je rekao SDP-ov zastupnik Staša Magazinović, radi se o koalicionom dogovoru da se ne bave smjenama, nego da probaju raditi stvari koje su dobre. SNSD-ova zastupnica Sanja Vulić obrazložila je kako se u Helezovom slučaju čeka ishod pravosudnog postupka. Bosna i Hercegovina sve su prilike neće imati na vrijeme usvojen državni budžet, dakle ne do kraja ove godine. Ministarstvo financija i trezora BiH pripremilo je prijedlog i uputilo ga u proceduru usvajanja. Budžet je stigao u Vijeće ministara, ali tamo još nije razmatran, ali bi trebao biti već na sljedećoj sjednici uvršten na dnevni red. Da bi se budžet usvojio, potrebno je da Fiskalni savjet Bosne i Hercegovine usvoji globalni okvir fiskalnog bilansa i politika u Bosni i Hercegovini za period 2024-2026. godina, što još uvijek nije učinjeno. Fiskalni okvir koji treba da se usvoji, juče smo radili na tome i to će, taj dokument je neophodan i on će biti spreman za ovu sjednicu na kojoj bi se eventualno i budžet trebao pojaviti. Postalo je upitno i u kojem će tačno iznosu budžet biti usvojen. Iz Ministarstva financija ranije su kazali da nacrt predviđa isti iznos kao prošle godine. Predrag Kojović kao i njegove kolege, odnosno partneri u vlasti, tvrde da će doći do povećanja. Šef HDZ-a Dragan Čović najavio intenzivne aktivnosti u narednih nekoliko dana kako bi se po prvi put usvojio budžet institucija do kraja tekuće godine. No ima onih koji sumnjaju da će se takvo nešto desiti, a povećanje budžeta ne smatraju dobrom odlukom. Vjerovatno će se ići na privremeno finansiranje u prvom tromjesečju 2024. godine, a nakon toga evo bit će dovoljno vremena da se usvoji budžet. Po meni nije dobro, bez obzira na rast ovih prihoda od indirektnih poreza, nije dobro da se budžet povećava, naročito ne u ovim institucijama BiH, naročito ne za finansiranje institucija. Budžet se nakon usvajanja u Vijeću ministara šalje predsjedništvu Bosne i Hercegovine, koje ga usvaja i dostavlja parlamentarnoj skupštini na dalje usvajanje. Ako parlament Bosne i Hercegovine do kraja godine ne usvoji budžet, onda ministar financija i trezora donosi odluku o privremenom finansiranju za prva tri mjeseca naredne godine.
Općinama i gradovima u federaciji ove sedmice biće uplaćena sredstva koja će te lokalne jedinice isplatiti u narednih 10 dana domaćinstvima koja su ostvarila pravo na pomoć Evropske unije. Na konačnoj listi nalazi se 154.779 domaćinstava. S obzirom na to da je najveći broj prijava iz kategorije penzionera, odlučeno je da umjesto 300 maraka dobiju 364,25 maraka po domaćinstvu. Ostale tri kategorije će dobiti po 579,76 maraka po domaćinstvu. Građani će već danas mogu od 10 sati da status provjeri na web stranici u pomoć .gov.ba i moći će to da radi do 29.12.2023. godine do 12 sati. Konačna lista je znači definisana odlukom Vlade Federacije Bosne i Hercegovine i na nju više niko nema nikakav uticaj. Ona je konačna i neće više biti moguće bilo kakve izmjene i promjene, ali naravno znači svi građani mogu da provjere znači svoj status ponovo u istoj aplikaciji kao i ranije unošenjem svog jedinstvenog matičnog broja. Na dan rudara, koji se obilježava svakog 21. decembra, u Federaciji BiH potpisan je novi kolektivni ugovor o pravima i obavezama poslodavaca i radnika u oblasti rudarstva, a koji donosi rast plata i toplog obroka. Ugovor su u direkciji rudnika Ugljak Reka u Tuzli potpisali federalni ministar energije, rudarstva i industrije Vedran Lakić i predsjednik Saveza sindikata radnika rudnika Federacije Sinan Husić. Premijer Federacije Nermin Nikšić očekuje da će se mnoge stvari u oblasti rudarstva promijeniti, te da će biti što više informacija o oborenim rekordima po broju iskopanih tona uglja, jer je, kako kaže, to zalog za budućnost i stabilnost elektroenergetskog sektora. ...koji će se primjenjivati u metodologiji obračuna plata od 1.1.2024. godine je 350 km. Jako bitno je da je izvršeno uvećanje naknade na ime toplog obroka u dnevnom iznosu od 1. januara 2024. godine naknada na ime toplog obroka u dnevnom iznosu je uvećana sa 14 na 17 km. To je ono što će nam osigurati da Uprava elektroprivrede kvalitetnim radom i ponašanjem, evo već su registrovani za određene trgovine na berzi, ostvare dobit da ne idu prema trgovcima, nego da oni budu ti koji će raditi i nivelirati potrošnju električne energije i trgovati na berzi i ostvarivati na taj način dobit i stvarati pretpostavke za kvalitetnije uslove rada svima onima koji rade u elektroenergetskom sektoru. Prava jesu postignuta, s druge strane imamo i obaveze. Naša obaveza za naredni period jeste energetski sektor sačuvati, zaustaviti od daljnjeg propadanja i pokušati ga vratiti na one staze na kojima je nekada bio. Prvi i osnovni uslov za ovo jeste podizanje nivoa proizvodnje iz naših rudnika i da pokušamo sa opremom kojim imamo, uposlenicima kojim imamo, upravama kojim imamo da proizvedemo mnogo više uglja za naše termoelektrane. Dan rudara u rudniku uglja Zenica obilježen je skromnom svečanošću ispraćaja u penziju 86 rudara koji su stekli ili će do kraja ove godine steći uslove za penzionisanje. Zadovoljstvo što je dočekao odlazak u penziju nakon 38 godina rada u pogonu Stara Jama u kojem se od maja ove godine više ne proizvodi ugalj te koji bi naredne godine trebao biti potpuno zatvoren, nije krio Osman Turnjić. Zenički rudnik prolazi kroz period reorganizacije i nove sistematizacije, nakon koje će broj zaposlenih pasti za 153 radnika. Pa bilo je svega, da ti pravo kažem, evo kod mene lično je sve rešeno, sem ima u maju 92. nekome je skinuo mjesec dana, razumiješ? Valjda je bilo tada to neko javljanje, šta je bilo ne znam, skinuo me mjesec dana i taj mjesec dana mi nije uplaćen i ne mogu dobiti penzije dok mi se ne uplati taj mjesec dana. A ova godina je kod nas protekla teško i vi znate svi mediji, pratili ste nas i hvala vam na tome. Tako da je za nas ovaj dan nije ono ko što je nekad bilo, jer imamo mi 150 komarata koji smo se morali riješiti. Nažalost, ja kažem,
to je neko nužno zlo koje rudnik Ženca morao raditi. I nama je stvarno žao svih tih komarata koji su do juče radili sa nama, ali svi smo svjesni situacije, kakvo je položaj rudnik Ženca. Za sve naše penzionere će biti uvezan staž, bit će isplaćeno otpremnine tako da mogu na miru da idu i da svoje penzionerske dane sa svojim porodicama prožive. Dosta dobrih vijesti. Danas još jedna dolazi iz Mostara, gdje je svečano otvorena nova zgrada pedijatrije Sveučilišne kliničke bolnice Mostar, u koju je investirano 26 miliona maraka. Ova klinika za dječje bolesti će biti najmodernija u ovom dijelu Europe. Svečanim presjecanjem trake pedijatriju su otvorili čelnik HDZ-a Dragan Čović i ministar zdravstva Hrvatske Vili Beroš. Izgradnja objekta velikim dijelom je finansirana sredstvima iz Saudijskog fonda za razvoj, a trebala je biti završena još prošle godine. Dobru bolnicu, teže izvrsnosti, sa puno nove opreme, sa puno novih disciplina. Mi smo napravili u zadnjih 20 godina skoro 50.000 kvadrata nove bolnice. Imamo skoro 500 doktora raznih specijalnosti i preko 90% naših pacijenata ostaje ovdje i tu se liječi. I mislim da to vrijedi sačuvati za naš narod. Ustavna je odrednica djelovanja Vlade Republike Hrvatske štititi prava i interese hrvatskog naroda i hrvatskih državljana van granica Lijepe naše. Isto tako promicati veze sa domovinom, ali i štititi onaj dio hrvatskog korpusa koji ne živi u Hrvatskoj nego u susjednim i drugim zemljama. To smo radili do sada, radit ćemo i buduće. I upravo na tome tragu, drago mi što možemo svjedočiti da smo u 2016. godine u dva mandata vlade Andreja Plenkovića izdvojili velika financijska sredstva i za zdravstveni. Ne tako dobre vijesti dolazi iz Sarajeva. Premijer kantona Sarajevo Nihad Vuk je, komentirajući činjenicu da je Sarajevo svjetski rekorder evo već danima po zagađenosti zraka, rekao da provode višestruko paralelne procese posljednje 3 do 4 godine, a kako bi smanjili štetne emisije. Poručio je da je to dugotrajan proces te da zrak u Sarajevu neće biti čist ni do kraja mandata aktuelne vlade 2026. Naveo je kako je struka ocijenila da su faktori zagađenosti geografski položaj, saobraćaj i ložišta, te da vlast ulaže u gradski saobraćaj, da utopljavaju javne zgrade te mijenjaju individualna ložišta. Glavni grad danas je još zagađeniji nego prethodnih dana, te je proglašena epizoda uzbune uz primjenu interventnih mjera zbog prekomjernog zagađenja. Imaju Sarajevo lijepih vijesti. Na pozornici Narodnog pozorišta u Sarajevu promovisano je 56 doktoranata Univerziteta u Sarajevu. Diplome je uručio rektor Sarajevskog univerziteta Rifat Škrijelj. Na goruće pitanje šta nakon stečenog zvanja i kuda dalje, doktoranti su rekli da u srcu caruje patriotizam te da ostaju u svojoj domovini, iako neki od njih se ne vide u svojoj struci. Mislim da je najveći oblik patriotizma koji sam ja mogla učiniti za svoju državu jeste to da ostanem, doktoriram u ovoj zemlji i da ostanem i nastavim graditi karijeru u Bosni i Hercegovini. Svakako mi je želja da ostanem u Bosni i Hercegovini i da radim u struci, s obzirom da trenutno ne radim u struci, ali naravno borit ću se za to da to i ostvarim. Za mene kao rektora univerziteta svaka promocija doktora nauka znači korak naprijed kad je u pitanju univerzitet u Sarajevu, a posebno kad su u pitanju istraživačice i istraživači, ljudi koji su odlučili da svoj život posvete nauci ili znanosti. Značajan je i za državu Bosnu i Hercegovinu jer ti ljudi zapravo kroz svoja otkrića otkrivaju nove mogućnosti za jačanje bosansko-hercegovačkog društva i razvoja Bosne i Hercegovine kao države. Najvažniji dio spoznaje je spoznaje o samom sebi, spoznaja ko ste, šta ste i u toj spoznaji ko ste, šta ste, određujete i sami svoj put kuda ćete. I mislim da je to zapravo na svakom nivou obrazovanja, bez obzira da li se radi o doktorantima ili studentima drugih ciklusa studija, nešto što je jako važno. Nastavljeni su napadi izraelske vojske na blokirani pojas Gaze, a Palestince ubijene u izraelskim napadima na sjeveru Gaze ukopavaju na sred puta jer se ne mogu ukopati na grobljima.
Najmanje 100 ljudi ubijeno je u području izbjegličkog kampa Jabalija, istočno i sjeverno od pojasa Gaze. Civilna odbrana objavila je da ekipe nisu uspjele doći do mrtvih i ranjenih zbog intenzivnog izraelskog bombardovanja. Prema saopćenju Ministarstva zdravstva u Gazi, do sada je ubijeno više od 20.000 palestinaca. Više od 8.000 ubijenih su djeca, 6.200 je žena. Oko 52.600 palestinaca je povrijeđeno u izraelskim napadima, a ispod ruševina nalazi se oko 6.700 osoba. Američki državni sekretar Antony Blinken izjavio je da se sukob u Gazi treba pomiriti i preći u fazu nižeg intenziteta. Dodao je da bi se u tom slučaju šteta nanesena civilima značajno smanjila. Očekujemo i želimo da vidimo prelazak na ciljane operacije s manjim brojem snaga koje su zaista fokusirane na rukovodstvo Hamasa, mrežu tunela i još nekoliko stvari. I dalje vjerujemo da Izrael ne mora birati između uklanjanja prijetnji Hamasa i smanjenja štete po civile. SAD će nastaviti da pomažu Izraelu da se više nikad ne ponovi Hamasov napad koji se dogodio 7. oktobra. SAD su odlučnije nego ikada da osiguraju da iz ove užasne tragedije dođe trenutak mogućnosti da Izraelci, Palestinci i region žive u trajnom miru i trajnijoj sigurnosti. Za vijest do kraja dnevnika, hiljade ljudi izašlo je na ulice Buenos Airesa kako bi protestovali protiv vladinih mjera štednje. Ovo je prvi veliki protest protiv novoizabranog argentinskog predsjednika Javiera Milleja, nakon što je najavio sveobuhvatne inicijative za transformaciju argentinske ekonomije, obećavši da će smanjiti javnu potrošnju, najavio i opsežnu reformu ekonomije te devalvaciju nacionalne valute od 54%. Također je srezao državne subvencije za gorivo i prevoz te prepolovio broj ministarstava sa 18 na 9 uz obrazloženje da je to nužno potrebno za rješavanje akutne argentinske ekonomije. Prema procjenama 44,7% stanovništva ove zemlje živi ispod granice siromaštva, a bez državnih socijalnih programa bilo bi ih i 50%. Bilo bi to sve u večerašnjem dnevniku kanala. Ugodan vam ostatak večeri. Doviđenja.